jako mnogi pričaju o tome da li je zaista kraj reality programa Zadruga. Javnost ima razno razne stvari da kaže o tome, jedni su za to da Zadruga se ukine, dok je onih zaista u većem broju koji kažu da Zadruga treba da bude na malim ekranima. Međutim, glavna odluka je na direktoru i vlasniku Pink televizije Željku Mitroviću da on odluči šta će da bude po tom pitanju. On je u emisijama rekao da je ovo posljednja sezona Zadruge, da je na ovaj način ovako gledana. I da ukoliko bude pravio reality u budućnosti, sve će biti totalno drugačije. Međutim, Darko Tanasijević kada je gostovao u Info jutro, prokomentarisao je ukidanje Zadruge, a njegova jedna riječ je opet potakla pitanje da li će biti nastavka reality programa kada je rekao da je Zadruga pauzirana i da jednostavno je na pauzi. Da li to znači da će biti nastavka reality programa Zadruga možda od septembra mjeseca, to ćemo svakako da ispratimo. Ali Darko Tanasijević je iskomentarisao, svaki reality ima svoj kraj, ako je došlo vrijeme da se Zadruga pauzira, to je onda tako. Naravno, ta riječ pauzira je stvorilo i nove teorije, da će možda biti reality program od septembra mjeseca i da će možda da javnost opet prati svoje omiljene likove u možda nešto totalno drugačijem aranžmanu. Također, prokomentarisao je i da će vjerovatno gledaoci imati priliku da se uključe telefonskim putem u emisije Narod pita, pa tako da ćemo možda tokom ljeta i imati emisije Narod pita gdje će da drugari gostovati, a i narod se uključivati da bi i postavljao pitanje svojim omiljenim reality učesnicima.